Zdravko Krivokapić biće nosilac liste Narodne koalicije koju čine Demokratski front, SMP, Narodni pokret, Prava Crna Gora i nestranačke ličnosti, objavio je portal Infores. Krivokapić je redovni profesor Mašinskog fakulteta Univerziteta Crne Gore. Listu će, kako piše Infores, pored Krivokapića predvoditi intelektualci, nestranačke ličnosti kao i predstavnici političkih partija. Krivokapić je jedan od osnivača nevladine organizacije Ne damo Crnu Goru, koja se smatra bliskom Mitropoliji Crnogorsko-Primorskoj SPC-a. Krivokapić je preko Facebooka objavio da podnosi ostavku na mjesto predsjednika ove NVO, jer kako je ocijenio, njegovo angažovanje nije spojivo sa tom funkcijom. Lider SMP-a Vladimir Joković kazao je da je za njegovu partiju prihvatljivo da profesor Mašinskog fakulteta Zdravko Krivokapić bude nosilac liste Velikog saveza opozicije koju čine DF, Narodni pokret, Prava Crna Gora i nestranačke ličnosti. Joković je pobjedi rekao da još nisu usaglašeni detalji, ali da je koalicija definitivna. Izvršni odbor SMP-a daće preporuku glavnom odboru o tome šta je najbolja opcija za izlazak na parlamentarne izbore 30. avgusta. Predsjedništvo pokreta za promjene ovlastilo je predsjednika partije Nebojšu Medojevića da zaključi sporazum o koaliciji uz insistiranje da u njemu stoji obaveza svakog potpisnika da neće sklapati postizborne koalicije sa DPS-om. To se navodi u saopštenju nakon sjednice predsjedništva pokreta za promjene na kojoj se raspravljalo o odluci učestvovanja na izborima i o poslaničkoj listi za predstojeće parlamentarne izbore. Medojević je poručio da će PZP radikalno podmladiti poslanički sastav. On je, kako se navodi u saopštenju, obavijestio predsjedništvo partije da će biti na listi poslanika pokreta za promjene, ali da će odmah podnijeti ostavku nakon formiranja vlade Crne Gore. Sjedišnji odbor, najviše tijelo Hrvatske građanske inicijative, jednoglasno je odlučilo da na predstojećim parlamentarnim izborima nosilac liste bude Adrijan Vuksanović, predsjednik stranki i zastupnik Hrvata u Skupštini Crne Gore. Vuksanović je poručio da će se na izborima potvrditi ispravnost politike HGI-a i da će Hrvatska nacionalna zajednica i u buduće imati pouzdan politički subjekt koji će, kako je rekao, argumentovano, bez kompleksa i odlučno braniti njene interese. Državna izborna komisija potvrdila je listu socijaldemokrata Ivan Brajović Mi odlučujemo dosljedno za učešće na parlamentarnim izborima. Nosilac liste SDA biće predsjednik partije i aktualni predsjednik Skupštine Ivan Brajović. Na drugom mjestu je Damir Šehović, potpredsjednik partije i aktualni ministar prosvjete. Treći na listi SDA je Boris Mugoša, član predsjedništva partije i poslanik SDA u Skupštini. Demokratska partija socijalista Kotor predala je opštinskoj izbornoj komisiji odborničku listu Za Kotor za Crnu Goru, DPS Milo Đukanović, sa 2000 potpisa podrške građana. Nosilac liste je aktuelni predsjednik opštine Kotor Željko Aprcović, a na listi je još 32 kandidata za odbornike u lokalnom parlamentu. Aprcović je nakon predaje liste kazao da je inovirana 80% u odnosu na raniji sastav, te da predstavlja balans između iskustva i mladosti.